Ćao ljudi, danas ćemo igrati Skywars sa Dženom. Evo ga Džena, tu sam da snimam, eto ga, timanje smo. Povodom 10 subscribera specijal. On me na to nagovorio, nisam niti, ali eto, ajde. Joj, malo nepolet sa servera. Gdje ti, Džena? Ja sam ovdje kod ovih kitova. Kod čikjena sam. Evo mi, Dženo. Aj, krećemo. Ovo nije neka loša mapa. Ti idi dole, ja ću gore. Treba li ti chestplate? A imaš. Evo ti ovo za dropanje. Koju? Gdje si ti, Bolan? Aha, tu su. Čekaj, Dženo, ba neko će te pogoditi. Džena, pogodit će te polako. Ja sam i gađao snowball. Pa Dženo, pa Dženo! Vamo, jaja, jebote. Jajevi kokoški. Spavno na miniona, pička. Jo. Nema. Jedna jedina. Puj je. To, Dženo. Ti s njom, Dženo, bolan babo. Ej, nubare. Gaj, nube, gaj, nuba, ej. Joj, ovdje ima sad ovo je da rastrimo. Gaj. Jest. Fišni ga, Dženo, da ga zafišnem. Ne bi više nikad bio tu. To je mali Liam TDL. Inače, ko ne znam kako zovem Liam TDL. Dženo, tu su. Gdje su oni, jebote? Gdje mi je kokoško, vamo. Pali! Pa 7 nas ostalo, jebote. Imam ja jedno. Nemam ja u sebi. Šta? Diamond sjekiru. Nemam ništa, života mi. Pa se... Tako je. Šta si? Evo imam sad za dropanje. Dženo, evo sad za dropanja. Drži, Dženo. Dženo, drži, imaš ovdje.
Čekaj, ba ti men bježiš jarani ko dan. Čekaj, ba Dženo, ti mene ovdje bježiš, ba nije ti ovo pametno. Ostalo nas 4. Nije, ostalo nas je u timu. Ostalo nas je u timu, pao sam. Jesam, bogam. Pa to sam ja, budala, ostao si u top 3, hajvanu. Vidim, Jess, vidim. O, jupšete. Bravo, majstor. Ali Creeperi su pobjedili. Ne veze, dobra partija, ja 104. GG. GG, Dženo. Hoćemo li još jednu? Ajde, ako stignem, snimam već 6 minuta, mogu 10. Vid, onaj. A neću, ba, stavit ću. Ovaj video povodom 10 subscribera. Eto. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Vidimo se u sljedećoj. Do tada, peace.